Provjereno nepovjerenje. Tako su ministar rada i njegov tim nazvali izvještaj za protekla 4 mjeseca rada u vladi izbornog povjerenja. Predstavljajući radnu verziju dokumenta u kome je navedeno sve ono što su radili u proteklom periodu, ministar rada prenio je opšti utisak. Zadovoljan sam onim što smo postigli u ovom trenutku, ali nisam zadovoljan onim što smo mogli da postignemo da je čitav ambijent i okolnosti imao veće povjerenje i bio naklonjeni onome što je suštinska kontrola. Kako bi došli do suštine, Marić i njegov tim, kako je rekao, pokušali su da utvrde na koji način u izbornoj godini, mimo Ministarstva rada i socijalnog staranja, funkcionišu razni vidovi pomoći i davanja. To se prvenstveno odnosi na kompanije čiji je većinski vlasnik država. Tu je utvrđeno da je za ovaj polugodišnji period 2016. godine od strane privrednih društava podijeljeno 3,8 miliona pomoći, podrške, donacija raznim subjektima, fizičkim licima. Postoje tu, primjećujete, i neke firme koje imaju ozbiljne probleme u poslovanju, a dijele neke vidove pomoći. Tako su plantaže koje imaju problema sa plaćanjem poreza i doprinosa u te svrhe za prvih 6 mjeseci ove godine izdvojile gotovo 130.000 eura. Elektroprivreda je u tom periodu za pomoć izdvojila oko 3 miliona, Monteput skoro 400.000, Morsko dobro oko 60.000. Iz ministarstva na kraju pozivaju građane da prijave sve što ih navodi na sumnju u neregularnosti u oblasti rada i socijalnog staranja. Možemo da imamo optimalan rezultat zaustavljanja zloupotreba socijalnih davanja kakva su postojala na prethodnim izborima.